أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao, kao što sam spomenuo ranije, da ću da nastavim da govorim o novim detaljima ashaba koji su učestvovali na Bedru, koji su bili izostavljeni u prethodnim hudbama u kojima sam govorio o tim ashabima. Jedan od njih je Abdullah bin Džahaš radijallahu anhu. On je bio iz plemena Benu Asad. A Beni Abde Šems, neki kažu, je bilo njihovo prijateljsko pleme, dok drugi govore da je to bilo Harb bin Umeja pleme. U vezi njegovog izgleda se kaže nije bio ni visok previše, ni nizak. Imao je gustu kosu. On je bio postavljen kao vođa jedne ekspedicije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u vezi njegovog karaktera da je bio vrlo hrabar. Sad bin Ebi Vakaz prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: šaljem vas sa takvim vođom, iako on nije bolji od vas, on je mnogo jači kad dođe do toga da se trpi glad i žeđ. Hazreti Sab bin Ebi Vakaz kaže, to je bilo pod vođstvom Abdullaha bin Džehala radijallahu anhu. I krenuli smo u dolinu Nahla, to je dolina između Taifa i Mekke. U vezi ratnog plijena u toj ekspediciji koja je bila uspješna, neki kažu da je to bio prvi ratni plijen koji su muslimani zadobili. Abdullah bin Džahaš je podijelio ovaj ratni plijen u 5 dijelova ili 4 dijela, a jedan je poslao za državnu blagajnu. Imam Šabi prenosi da je prva zastava islama nošena od Abdullaha bin Džahaša. Također prvi ratni plijen je on podijelio. U Sirat Hatamun Nabijin Hazreti Mirza Bashir Ahmed kaže, jedan poglavica iz Mekke sa Kurejšijama, on je došao i pobjegao je, opljačkao je jedan dio Medine i pobjegao je sa kamilama i drugim muslimanskom imovinom. On se zvao Kurs bin Mukaber i ovo je prestrašilo muslimane. I ovo je bio konstantni strah muslimana da će Mekanlije dolaziti i napadati ih. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad odlučio da prate kuda se Kurejšije kreću i tako da informacije koje su potrebne u vezi Mekanlija budu im dostupne u određenom vremenu i da Medina bude zaštićena od iznenadnih ovakvih napada. Hazreti Mirza Bashir Ahmed govori u vezi ekspedicije koju sam tek ranije spomenuo. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sakupio 8 muhadžira i mudrost ovoga je bila da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sakupio ljude koji su bili iz raznih kurešijskih plemena
tako da je njima bilo lakše da prikupe znači informacije koje su Kurejšije krili. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Abdullaha bin Džahaša kao poglavicu ili vođu ovog pohoda. I ova misija je bila također sakrivena i od muslimana. I također da bi ovo bila znači tajna, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao ni njemu sve detalje kad je krenuo iz Medine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao znači pismo i rekao u ovom pismu su upute za tebe u vezi ovog pohoda. Iako sam spomenuo znači neke dijelove ovog hadisa prije, ali ovo što je znači spomenuo Mirza Bashir Ahmed u njegovoj knjizi nisam spomenuo. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kada putuješ 2 dana od Medine, onda otvori ovo pismo i znači prema uputama u pismu postupi. Abdullah i njegovi znači prijatelji su to i uradili. Kad su 2 dana putovali, onda je Abdullah radijallahu anhu otvorio pismo u kojem je stajala idi do doline Nahla i sazna informacije u vezi Kurejšija i vrati se znači sa tim informacijama natrag u Medinu. A također na kraju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tog pisma rekao ako bilo ko od tvojih znači prisutnih poslije ovih instrukcija ne želi da nastavi sa ovom misijom, ima dozvolu da se vrati natrag u Medinu. Abdullah je pročitao ovo i svi prisutni su rekli mi vrlo rado se znači pridružujemo ovoj misiji. I krenuli su prema Nahla. Sad bin Ebi Vakaz radijallahu anhu i Utba bin Gazvan radijallahu anhu su tad izgubili svoje kamile dok su putovali i oni su se znači tad odvojili od svojih ovih prijatelja s kojima su išli i oni nisu mogli da nađu svoju znači grupu i sada je ova grupa bila njih 6. Mr. Macaulay piše u vezi ovoga da su Sad i Utba radijallahu anhu kao namjerno izgubili te svoje kamile i kao ovo su koristili kao izgovor da izostanu. Ali mi znamo da svaki trenutak ove dvojice ashaba je svjedok bio da su oni znači u svakom trenutku bili spremni da daju svoj život za islam. Jedan je znači postao šehid u borbi Biri Mauna, dok je drugi se borio u mnogim znači opasnim borbama i na kraju je znači bio osvajač Iraka. I da se ovakva izjava u vezi njih znači izgovori, to su samo znači laži od ovoga pisca. Ovaj Mr. Macaulay u svojoj knjizi govori da je napisao ovu knjigu totalno znači slobodnu od bilo kakvih znači predrasuda. U svakom slučaju ovo je njegov problem i ova znači skupina ashaba, mala skupina je došla u Nahlu i oni su počeli znači da radi svoju misiju, a oni su također neki od njih su obrijali svoje glave tako da ne bi drugima izazvali kao stranci dolaze u to mjesto i da znači i smatraju da su ovo ljudi koji su došli da obave umru. Ali samo što su tu stigli, znači mali karavan Kurejšija je također stigao u isto vrijeme. Oni su išli iz Taifa u Meku i znači oni su se tu sreli. Muslimani su se dogovarali šta bi trebali da urade. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je poslao da tajno prikupljaju informacije, ali s druge strane borba je znači izbila s Kurejšijama i oni su znali pošto su se znači susreli s ovim Kurejšijama da više njihova misija nije tajna. Neki muslimani su smatrali da je bio zadnji dan Redžaba, zadnji znači dan mjeseca u kojem je rat zabranjen.
prema starinskom, znači arapskoj tradiciji. Drugi su mislili da je Šaban mjesec već počeo. U nekim hadisima se prenosi da je u Džemadi Ahri ovo se desilo i nisu znali da li je Džemadi ili Redžab mjesec. Pošto je Nahla bila vrlo blizu Mekke, znali su da ako se nešto ne uradi, da će sljedećeg dana Mekanlije saznati. I onda su oni odlučili da trebaju da napadnu ovaj karavan. Ili da zarobe te ljude iz karavana ili da ih ubiju. To je bila znači odluka. Amr bin al-Hadrami je tad bio ubijen, a dvojica su bili zarobljeni. Kako god četvrti je pobjegao. I nažalost muslimani ga nisu mogli stići i tako ta misija nije bila znači totalno uspješna. I onda taj ratni plijen je znači bio prikupljen. Pošto je jedan Kurejšija pobjegao, znali su da će da vijesti brzo stignu do Kurejšija. Abdullah bin Džaš i njegovi znači prijatelji su se brzo vratili u Medinu. Mr. Margolius piše u vezi ovoga da je kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem namjerno poslao u tom svetom mjesecu kao ove izviđače zato što Kurejšije se kao nisu nadali da u svetom mjesecu kao bilo šta će se desiti i kao ovo će biti vrlo lako za muslimane prilika da osvoje taj karavan. Svaka razumna osoba bi znala da mala grupica ovakva ne bi mogla znači da bude poslata zbog toga da napadne karavan. Posebno kada su znači neprijatelji bili toliko blizu. I znači oni su samo bili poslati da prikupe informacije. A još nalazimo da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao da su oni napali taj karavan, bio je vrlo nezadovoljan. I znači kada su oni ovo sve ispričali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja vam nisam dao dozvolu da se borite u svetom mjesecu. I da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odbio da primi ratni plijen i da je Abdullah i njegovi prijatelji tada bili vrlo, vrlo tužni zbog ovoga. I zapisano je znači da su se oni bojali da znači su izazvali na sebe nezadovoljstvo i gospodara i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kao drugi ashabi su također njima prigovarali kao uradili ste ono što vam nije bilo naređeno i kao borili ste se u svetom mjesecu iako vam nije bilo kao naređeno da se borite. Onda su također i Kurejšije kao se govorili da su muslimani kao prekinuli taj svetost znači zakona da se ne bore u svetim mjesecima. Amr bin al-Hadrami, osoba koja je bila tad ubijena, je bio jedan od poglavica u Meki i bio je kao prijatelj Utba bin Rabija, drugog poglavice znači Mekke. I znači tada su Mekanlije još više podigli svoje neprijateljstvo prema muslimanima i on je kao počeo da priprema napad na Medinu sa većim planovima. I znači bitka na Bedru je bio rezultat ovih priprema i neprijateljstva. I zbog sve ove situacije sljedeći ajet u časnom Kur'anu je bio objavljen. Prijevod ovog ajeta stoji: oni te pitaju o borbi u svetom mjesecu, reci im borba u njemu je veliki grijeh, ali odvraćati ljude od Allahovog puta i poricati njega i zaustavljati ljude od Mesdžidil Harama i istjerivati njegove ljude koji imaju veće pravo da u njemu borave, veći je grijeh kod Allaha, a smutnja je gora od ubijanja, a oni neće prestati da se bore s vama dok vas ne odvrate od vaše vjere, ako mogu. Ako god se od vas odvrati od svoje vjere i umre kao nevjernik, bit će onaj čija će djela propasti na ovom svijetu
i na budućem. To su ljudi koji su stanovnici vatre i u njoj će dugo boraviti. Sura 2, ajet 218. I kroz historiju možemo da vidimo da su znači Kurejšije i u njihovim svetim mjesecima znači vršili propagandu i činjenica je da su u ovim mjesecima bili više aktivniji zbog toga što su imali dosta posjetioca u tim svetim mjesecima iz okoline. Oni bi znači trudili se i širili neprijateljstva. Oni bi također i promjenjivali znači redoslijed njihovih svetih mjeseci. I onda poslije također kada je bilo vrijeme, znači kad su bili pod ugovorom koji su potpisali na Hudejbiji, oni su znači i pod ugovorom i svim tim pravilima napali prijateljsko pleme muslimansko. I to se desilo također u okolini Harama i zbog toga što su muslimani bili pod tim ugovorom sa plemenom, oni su morali pomoći svoje prijateljsko pleme i znači i oni su učestvovali u tome. U to vrijeme dvojica znači Kurejšija ili Mekanlija su došli u Medinu da traže da se njihovi ljudi budu oslobođeni koji su bili zarobljeni. Do tada Sad i Utba nisu se bili vratili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se plašio da ako su ih Kurejšije znači uhvatili, oni ih neće žive pustiti. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odbio znači da ih oslobodi. Rekao je da kada se moji ljudi vrate znači u Medinu, ja ću da oslobodim vaše. I poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih oslobodio, ali jedan od ove dvojice koji je bio toliko impresioniran poslanikom sallallahu alejhi ve sellem njegovim karakterom, je prihvatio islam i nije želio da se vrati u Meku. On je poslije poslao šehid, znači Hakam bin Kejsan je bilo njegovo ime. Mač Abdullaha bin Džahaša radijallahu anhu se slomio u toku bitke na Uhudu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je tad dao granu znači od palme i to je znači postalo kao jedan mač u njegovim rukama i od tog dana bio je poznat kao Arđun, grana palme, prijevod ja mislim tako. Abu Naim kaže da je Hazreti Abdullah bin Džahaš radijallahu anhu uvijek kao kleo svog gospodara i uvijek je bio prvi, znači imao ogromnu ljubav i bio prvi u borbama. Imam Šafi prenosi da dvojica ljudi, jedan koji je pripadao Benu Amer plemenu, a drugi Benu Asad, su kao došli kod mene i hvalili su se. Jedan koji je iz Benu Amer je uhvatio za ruku čovjeka iz Benu Asad. Čovjek koji je bio iz Benu Asad je rekao pusti mi moju ruku, a čovjek iz Benu Amer je rekao takom Boga neću te pustiti. Imam Šafi kaže o brate iz Benu Amer pusti ruku, kao pusti njegovu ruku. A rekao sam čovjeku iz Benu Asad ti posjeduješ 6 atributa. Jedan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da oženi neku ženu iz tvog plemena i tada je znači Hazreti Džibril bio predstavnik toga i ta žena iz tvog plemena je bila Zeynep binti Džahaš radijallahu anha. I ovo je znači velika čast za tvoje pleme. Dva čovjek koji je iz vašeg plemena znači otišao u džennet, a i dalje je koračao znači ovom zemljom toliko skrušen, iako mu je džennet bio obećan. Hazreti Ukaša bin Mihsen je to bio. I ovo je također jedna velika čast za tvoje pleme. Zastava Islama je data jednom od vas. To je bio Hazreti Abdullah bin Džahaš radijallahu anhu. I ovo je također velika čast za tvoje pleme.
Prvi ratni plijen koji je znači podijeljen u islamu, to je također uradio Abdullah bin Džahaš koji je bio iz tvog plemena. I ovo je čast za vaše pleme također. Prva osoba koja je dala bejat zakletvu u Bejtul Ridvan je osoba iz vašeg plemena. Predstavio je sebe poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: O Allahov poslaniče, pruži svoju ruku da ja dam zakletvu tebi. Poslanik ga je sallallahu alejhi ve sellem upitao: koji je tvoj razlog da daš zakletvu meni? On je rekao: u vezi toga što je u tvom srcu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao: šta je u mom srcu? Ili je pobjeda ili je šehidstvo. Ovaj čovjek je odgovorio i tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada uzeo znači zakletvu od Hazreti Abu Sinana radijallahu anhu. I onda su ljudi posle govorili i dolazili i govorili bi mi dajemo zakletvu kao Abu Sinan radijallahu anhu. I ovo je također velika čast za tvoje pleme. Onda je rekao: na dan Bedra 7 muhadžira su bile iz svog plemena. I ovo je također znači čast za tvoje pleme. Onda se prenosi kada je Hazreti Abdullah bin Džahaš postao šehid na Uhudu, Hazreti Zeynep bin Huzejma je tad bila njegova supruga radijallahu anha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posle nju oženio. Živjela je s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem 8 mjeseci. U drugom hadisu se prenosi da je živjela s poslanikom 2 ili 3 mjeseca i da je preminula na kraju mjeseca Rabiul Ahir. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je klanjao dženazu i ona je bila ukopana u Džennetul Baki mezarje. I kao što sam rekao, ostali znači detalji su već spomenuti bili. Sljedeći je Hazreti Salih bin Šukran radijallahu anhu. Hazreti Šukran i Hazreti Umi Ejmen, prema nekima se prenosi da su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su kao bili oni robovi prije i da je to poslanik naslijedio kao imovinu njegovog oca. I na Bedru poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je dao slobodu. Hazreti Salih Šukran je bio jedan od onih koji su bili blagoslovljeni da znači pripreme tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem poslije smrti. Osim njega, 8 iz porodice poslanika sallallahu alejhi ve sellem su tad bili prisutni. U vezi ovoga znači postoji hadis da je Hazreti Salih radijallahu anhu znači imao još jednu čast koja je bila da priprema tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Usama bin Zaid i Salih bin Šukran kada su znači prali tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su znači posipali vodu po poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem tijelu. Ibn Abbas prenosi kada su znači pripremali tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, samo članovi poslanikove porodice su bili prisutni. Hazreti Abbas, Hazreti Ali, Fazl bin Abbas, Hazreti Kusan bin Abbas, Hazreti Usama bin Zaid i Hazreti Salih bin Šukran. On je bio oslobođeni rob poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Aus bin Holi Ensarija iz Benu Auf bin Hazrić plemena, koji je bio prisutan na Bedru također, stajao je na vratima i pozvao je Hazreti Alija: o Ali, dozvoli nam da i mi učestvujemo u ovome, to jeste da pripremaju tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ali je rekao: uđi, i on je također bio prisutan u tom trenutku. Kako god, on je samo bio znači prisutan u toj prostoriji, nije učestvovao u kupanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prenosilac kaže da je Hazreti Ali držao poslanikovo tijelo u svoja prsa dok je još znači bila njegova košulja na njegovom tijelu. Ovi drugi su mu pomagali da ga okrenu na stranu. Hazreti Usama i Hazreti Salih su poljavali znači vodu dok je Hazreti Ali kupao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Alama Baladari prenosi: Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao Hazreti Šukranovog sina, Hazreti Usama bin Šukran,
kod Abu Musa Ašarija. Rekao je da ja šaljem Abdurrahman bin Šukran kod tebe. On je znači pobožan čovjek i oslobođeni rob poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači obraćaj se prema njemu dobro i imaj na umu kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao znači mišljenje i kako je se ponašao prema njegovom ocu. U jednom hadisu Alama Baui prenosi da Hazreti Šukran radijallahu anhu je boravio u Medini, ali također je imao kuću u Basri i da je preminuo u toku hilafeta Hazreti Omara radijallahu anhu. U vrijeme znači vladavine Harun bin Rašida zadnja znači osoba iz njegovog potomstva je preminula u Medini. Slično njegovo znači neko iz njegove porodice je živio u Basri prema Musabu i ne zna se kada je znači njegovo to potomstvo se završilo u Basri. Hazreti Salih Šukran prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jahao magarca prema Hajberu. On je klanjao namaz na svom znači tada dok je jahao. I ovo je odgovor na to da li je nama dozvoljeno dok smo na putu, na putovanju, znači da klanjamo. Jer je tad, on prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio znači pokrete koji rade se u namazu. Hazreti Malik bin Dušum, znači u vezi njega sad neki detalji koji su izostavljeni, se spominju. Hazreti Malik bin Duhejšin se spominje njegovo ime i Ibn Duhšum. Duhšum bin Mardaha je bio njegov otac. Umeira binti Sad je bila njegova majka. Džemila bin Tubej bin Sulul je bila njegova supruga. Ona je bila sestra od Abdullaha bin Ubej bin Sulula, koji je znači poznat kao poglavica licemjera. Kada je Suhejl bin Amr bio zarobljen, Hazreti Malik je rekao sljedeći znači stihove: ja sam zarobio Suhejla i ne želim da zarobim nikog drugog od svih ljudi osim njega ili umjesto njega. Ljudi iz Benu Handav su svjesni da Suhejl kao glavni od omladinaca iz njihovog plemena, ja sam napao onog koji je nosio zastavu i tada sam Suhejlu bin Amru presjekao usnu. U vezi onih koji su bili znači zarobljeni na Bedru, u Stogaba u hadisu stoji, Abu Salih prenosi od Hazreti ibn Abasa, Abu Yusr bin Malik bin Dušr i Tarik bin Ubej Ensarija su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli: o Allahov poslaniče, rekao si kogod ubije neprijatelja u ovom ratu, dobit će tu i tu nagradu. Ako god zarobi nekoga, dobit će tu i tu nagradu. Mi smo ubili 70 njih i 70 smo zarobili. Sad je rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, i mi smo mogli ovako uraditi kao vi ljudi, ali nismo branili muslimane znači iz pozadine i ratni plen je kao ograničen i ako ti daš onima znači na ovakav način, onda neki neće znači ništa dobiti. I tako oni su pregovarali bez toga dok Allah dželešanu nije objavio sljedeći ajet. Prijevod: oni te pitaju u vezi ratnog plijena. Reci, ratni plijen pripada Allahu i njegovom poslaniku. Hazreti Malik bin Duhšum na Uhudu je prošao pored Hazreti Haridža bin Bej. Hazreti Haridža je bio znači sav u ranama. Ima oko 13 teških rana. Hazreti Malik mu je rekao: da li si ti svjestan da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen? On je rekao: ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen, zaista Allah je živ i nikada neće znači doživjeti smrt. Muhammed je donio tu poruku i ti se bori za svoju vjeru. U drugom hadisu znači se događaj prenosi na sljedeći način.
Kad su vijesti o poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem smrti se proširili na Uhudu, Hazreti Malik bin Duršum je prošao pored Haridža bin Zaid, koji je bio mnogo ranjen. Znači, Hazreti Malik mu je rekao, da li znaš da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen? Hazreti Haridža mu je odgovorio i da jeste Muhammed znači ubijen, Allah je živ i nikada neće umrijeti. On je zaista donio nam poruku Islama i onda bori se za svoju vjeru. Prenosilac kaže da je tada Hazreti Malik prošao pored Sad bin Rabija, koji je imao 12 rana, i on mu je rekao isto, da li znaš da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen? Hazreti Sad je rekao, ja svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prenio znači poruku svog gospodara i bori se za svoju vjeru, jer Allah je vječno živ. Prema jednom hadisu, mnogi ljudi su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli, on, Hazreti Malik bin Duhšum, je kao vrlo nježan prema licemjerima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, zar on ne klanja namaze? Ako vi govorite da je on licemjer, zar on ne klanja namaze? Oni su rekli, da, Allahu poslaniče, i on klanja, ali svakako u njegovim namazima znači nema dobrote. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, meni je zabranjeno da ubijam one koji klanjaju namaze. 2 puta je ovo ponovio. Ovo je velika lekcija muslimanima na današnjici. Prema jednom hadisu, Malik bin Duhšum radijallahu anhu i Asim bin Adi, brat od Hazreti Man bin Madi, bili su poslati da unište mešćid Dirar. Također je zabilježeno da Hazreti Malik nije imao potomstvo. Hazreti Ukaša bin Mihsin je sljedeći i ukratko ću nešto spomenuti. Ukaša je njegovo ime. Također je bio poznat kao Ebu Mihsen. U 12. hidžetskoj je ubijen u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. Imam Šabi je znači hvalio Ukašu na sljedeći način. Čovjek koji je znači bio obećan džennet, ali je toliko bio skrušena osoba. U 2. hidžetskoj, odmah poslije Bedra, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Abdullahu bin Džahašu da ide na ekspediciju. Hazreti Ukaša bin Mihsen je također bio u ovome, učestvovao. U Sir al-Habija u toku Uhuda, bitke na Uhudu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ispaljivao znači strijele sa svoje znači strijele koja se zvala Katum. Tada se ta znači strijela slomila ili ta kanapa na kojoj se ispaljuju strijele se znači prekinula zbog toga što su mnogo znači ispalili strijela. Hazreti Ukaša je tad pokušao da popravi to, ali kanapa je bila mala i rekao je Allahu poslaniče, znači ovo je prekratko. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao potegni više i kao biće dovoljno. Rekao je Ukaša je rekao, ako mi Allaha, kad sam to potegao, toliko je postalo dugo da sam mogao 2-3 puta da svežem čvor. Hadis stoji u 6. hidžetskoj. Ujejna bin Hisen sa bataljonom iz Benu Atafan su otišli i napali kamile poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su znali gdje te kamile pasu. Čovjek i žena iz Benu Gafar su bili, koji su živjeli tu u tom mjestu Kabar. Ti koji su napali su znači ubili tog čovjeka i odveli su tu ženu sa sobom i kamile također. Zet Selma je bio znači prvi koji je saznao u vezi ovoga i krenuo je prema ovom mjestu sa robom od Hazreti Talhe bin Ubejdullaha. Kad su stigli do Nijetul Veda, vidjeli su nekoliko konja od tih koji su to uradili. I onda je, znači, pozvali su za pomoć i, znači, borba je tu se desila. Hazreti Salma, znači, kad je god neprijatelj pogledao prema njemu, bi gađao strijelom. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo u vezi ovoga, znači, objavio je da je Medina u opasnosti. I tada su se, znači, počeli skupljati
Ukaša bin Musin je bio jedan od njih. U toku ovoga tada je Hazreti Ukaša znači ubio toga što je ukrao znači poslanikove kamile i njegovog sina zajedno kopljem ih je pogodio. Haridža bin Zaid radijallahu anhu je sljedeći, o njemu znači detalji. Ebu Zaid je bio njegov kao nadimak. Zabilježeno je da je on i još nekoliko ashaba pitali jevrejske znači učenjake u vezi nečega iz Tevrata, ali ovi znači učenjaci su odbili da im odgovore i sakrili su znači istinu. I onda je Allah dželešanu objavio sljedeći ajet. Prijevod tog ajeta: oni koji kriju naše znakove koje smo mi objavili i našu uputu, kada smo mi to učinili vrlo jasno za ljude, to su oni koje Allah znači proklinje, a prokleće ih također svi oni koji proklinju. Hazreti Zijad bin Labid je sljedeći. Abu Abdullah je bio njegov nadimak. On je od Ansarija, nekog od odlomka iz Hazrić plemena, Ben Ubijada bin Amir. Znači njegovo potomstvo je boravilo u Medini i također u Bagdadu. Bihak bin Numan prenosi Masruk bin Mail, Akik dolina. On je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medinu. Mnoge doline se zovu Akik u Arabiji, ali najpoznatija Akik dolina koja je zapadno od Medine. Ta dolina je znači vodila prema Dulhul Ifa iz Medine znači i na današnjici se prolazi kroz tu znači dolinu. Masruk bin Mail je prihvatio islam i ostao znači istrajan u islamu i rekao je: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ja želim da pošalješ nekoga mom narodu koji će im govoriti o islamu i pozivati ih znači. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad poslao Ensariju Zijad bin Labida radijallahu anhu. On je preminuo u 41. hidžretskoj, na početku Hazreti Muavije, znači vremena vladavine. Tabarani prenosi da je Hazreti Zijad živio u Kufi. Muslim i Ibn Haban prenose da je živio u Siriji. Ibn Haban kaže da je bio među učenjacima i ashabima. Hazreti Zijad bin Labid prenosi: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo nešto i rekao: ovo će se desiti kada znanje nestane. Rekao sam: o Allahu poslaniče, kako će znanje da nestane? Mi čitamo Kur'an i podučavamo našu djecu. Naša potomstva će to da ga čitaju do zadnjeg dana. Kako kada Kur'an će biti prisutan, nestaće znanja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: neka te Allah blagoslovi, o Zijad. Ja te smatram jednim od najinteligentnijih ljudi Medine. Da li Jevreji i kršćani ne čitaju svoje knjige? Nijedni od njih ne znači se ponašaju prema učenjima njihovih knjiga. Znači znanje će nestati kada muslimani budu čitali Kur'an, ali ne budu radili prema njemu ili ponašali se prema Kur'anu. I ovo je zaista nešto što mi smo svjedoci na današnjici. Yazid bin Abdullah bin Kusayd radijallahu anhu prenosi da je Hazreti Ebu Bekr poslao Hazreti Ikrima bin Ebi Džehela sa 500 muslimana da pomognu Hazreti Zijadu bin Libadu i Hazreti Hadžru bin Umeja bin Umeja. Došli su kada su osvojili Nuđeir, koji se nalazi u Jemenu. Hazreti Zijad bin Labid im je dao ratni plijen. Ovaj karavan je došao kad su oni već bili pobijedili znači neprijatelje. Imam Šafi kaže da je Hazreti Zijad napisao u vezi ovoga Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mu je odgovorio u tom pismu: jedino oni koji su se borili u bitki imaju pravo na znači ratni plijen. Ikrima i znači njegova vojska nisu dobili ratni plijen zato što nisu učestvovali u njemu. Hazreti Zijad je razgovarao sa svojim prijateljima i oni su rado znači pristali da podijeli i sa Hazreti Ikrimom i njegovom vojskom ratni plijen.
Halid bin Bukeir radijallahu anhu je sljedeći kojeg ću spomenuti detalje uz njega. Bukeir bin Abdelhalil je njegov otac. Iz Benu Sad plemena je. Oni su bili prijateljski sa Benu Adi. Ibn Isak kaže, osim Ajaz i njegovog brata Akila, Halida i Amira, nisu nam poznata druga braća koja su učestvovali četvorica braće koje su učestvovali u bitci na Bedru. Oni su sa četvorica zajedno se emigrirali i boravili su sa Rifa bin Abdel Monzer u Medini. Ibn Isa kaže, poslije bitke na Uhudu, neki ljudi iz Azalen Kara plemena došli su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli: o Allahu poslaniče, mi smo kao naklonjeni prema islamu i možeš li poslati neke od svojih ljudi da nas uče islamu. Mersed bin Abi Mersed je bio kao vođa ove grupe i poslanik je poslao još 6 sa njim da radi ovaj posao. Halid bin Bukeir je bio jedan od njih, radijallahu anhu. A poslije ovi ljudi koji su došli, tražili ovu pomoć, oni su ih prevarili i ubili su svi u njih. Amar bin Jasir radijallahu anhu, sljedeći detalj su u vezi njega. Ebu Ikzan je bilo njegov nadimak. Hazret Mus'ab radijallahu anhu u historijskim knjigama je napisao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prošao pored roba koji se zvao Amar. On je plakao i brisao je suze sa svog lica. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pitao šta je Amar. Amar je rekao: o Allahu poslaniče, vrlo je loše. Neprijatelji su me udarali i bio sam u velikom bolu. I nisu me ostavili na miru dok nisam rekao nešto protiv tebe. I govorio sam u korist njihovih idola. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pitao šta si ti osjećao u svom srcu. Hazreti Amar je rekao: osjetio sam čvrstu vjeru. Iako sam rekao nešto protiv tebe, moje srce je bilo čvrsto na mojoj vjeri. Ako je tvoje srce bilo čvrsto u vjeri, onda Allah dželešanu će ti oprostiti tvoje, taj trenutak u kojem si to rekao. Postoje različita mišljenja u vezi njegove migracije u Abesiniju. Neki misle da je on bio u drugoj migraciji u Abesiniju. Hazreti Halifatul Mesih II, Hazreti Mus'ab kaže, u vremenu pobune kada je Hazreti Osman radijallahu anhu bio halifa, neki ashabi su došli i rekli mu: zar ti nisi svjestan šta se dešava, kakva je situacija u Medini? A Hazreti Osman je rekao: ja izvještaje koje dobivam su svi u vezi mira. Ashabi su rekli: mi dobivamo kao ovakve izvještaje i da se ovo treba kao istražiti. I onda je Hazreti Osman radijallahu anhu ih pitao za savjet kako da istraži to. Usama bin Zaid je poslat prema njihovom savjetu u Basru, Muhammed bin Maslama u Kufu, Abdullah bin Umar u Siriju, a Amar bin Jasir u Egipat, da saznaju u vezi ovoga. I da saznaju da li ovi guverneri zaista sa nepravdom se ponašaju prema ljudima u tom mjestu. I oduzimaju ljudska prava. Također je poslao još nekih osim ove četvorice u razna mjesta. I ovi, oni su otišli i onda su se vratili. Sve četvorice njih su rekli da je svugdje mirno. I da muslimani, u totalnom slobodi žive. I da su, svi rade prema, ispravno. Amar bin Jasir je, kasnio, nije se vratio. Oni su smatrali da je možda on i ubijen, zato što nisu dugo vremena dobili informacije u vezi njega. Ali zbog njegovog jednostavnog ponašanja, jedan od pobunjenika, koji se zvao Abdullah bin Saba, on je znao ako se da moraju tajno da ovo sve urade, da ne bi, znao je da je on došao radi informacija da prikupi u vezi pobuna.
On je tad dočekao Amara bin Jasira i počeo mu kao da govori u vezi um, negativnosti u vezi tog guvernera u Egiptu, to jeste Amar bin Alasa. I on je znači tad jednostavno prevario Amara bin Jasira. I znači zbog ovih ubjedljivih njegovih riječi on jednostavno nije ispitao svu situaciju, nije ni razgovarao sa guvernerom Egipta i također je znači pridružio se ovim pobunjenicima. Znači on je jedini od ashaba koji je bio znači prevaren od ovih pobunjenika i njihov kao pristalica tad. Nijedan osim njega znači drugi istaknuti ashab nije učestvovao znači u ovome. I postoji razlog zbog čega je Amar bin Jasir bio tad prevaren. Ne do dragi Allah nije uopšte slučaj da je on imao u sebi neko licemjerstvo. On je, čim je stigao u Egipat, ovi su ga znači vrlo elokventni ljudi koji su bili jaki u svom govoru i znači u tome jednostavno uzeli po svoju kontrolu, koji su izgledali vrlo dobri ljudi. I oni su znači počeli da se žale na guvernera Egipta. Guverner Egipta tad koji je bio u prošlosti je bio veliki neprijatelj poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Meka bila pobjeđena, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se taj čovjek treba ubiti ako bude nađen u blizini Kabe. Iako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle mu oprostio, ali neki znači ashabi i poslije tog opraštanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem ostali su neku negativno mišljenje u svojim srcima u vezi ovog čovjeka. I kada je čuo znači riječ u vezi ovog čovjeka, jednostavno Amarovo srce je bilo vrlo lahko ubijeđeno znači da je on loša osoba. I prihvatio je sve znači ove riječi protiv njega kao istinite. Ovi koji su bili pristalice tog Abdullah bin Saba i to su uvijek znači govorili u vezi tog guvernera kao znači ovaj primjer koji je naveden. Ali je također zabilježeno u toku bitke Safin da je Amar bin Jasir se obratio ljudima. Gdje su svi ti ljudi koji žele Allahovo zadovoljstvo i ne žele da se vrate bogatstvu i svojoj djeci? Tada se skupio velika znači skupina ljudi oko njega. Hazreti Amar je rekao: o ljudi, i pozvao je da idu znači da se bore da osvete smrt Hazreti Osmana radijallahu anhu i shvatio je da je ovo su bile spletke protiv njega. I rekao je da su ovi ljudi koji vole ovaj svijet i bogatstvo i samo znači idu za tim. I onda je također objasnio da su ti ljudi znači koriste sve da bi postigli svoje ciljeve i rekli su da je njihov vođa, znači govoreći na Hazreti Osmana radijallahu anhu ubijen, ali to je sve bilo da bi oni postigli svoj cilj, a to je da oni postanu znači vladari i oni koji su kao glavni. I ovo je vrlo opasan znači plan kroz koji su oni prešli sve mjere znači i granice. I da oni, rekao je da oni ne tvrde da su oni ti koji će da kao osvete Hazreti Osmanove ubice, znači oni ne bi imali ni dva sljedbenika da se ne kriju iza toga. Hazreti Amar je rekao: o Allahu, ako ti podariš nam svoje znači blagoslove kao što si to podario mnogo puta prije, a ako pomogneš onima koji su znači protiv, to jeste ovi koji su bili pobunjenici, onda će oni da izmisle novotarije i donesu znači nemir u ljude. Muhammed bin Amr prenosi: velika borba je znači se desila na Sefinu do te mjere da je izgledalo da će oba dvije znači strane da nestanu. Hazreti Muavija je rekao:
Danas je dan kada će Arapi biti uništeni. Osim oni koji su iste vjere kao ovaj rob, kao odnoseći se na Amara bin Jasira. Borba se desila, znači događala 3 dana i noći. Na 3. danu Hazreti Amar bin Jasir je rekao Hašimu bin Utbi bin Vekasu koji je nosio, znači, zastavu: neka su moji roditelji, znači, žrtvovani radi tebe, povedi me sa sobom. Hašim je odgovorio: o Amare, neka Allahova milost na tebe. I onda se velika, znači, borba desila. Oba dvije armije su bile uništene, a tada su Hazreti Amara ubili. Abul Gadija je bio jedan od tih i kada je bio pitan kako ga je ubio, kad smo se približili jednim drugima sa bataljonom, on je kao govorio da li ima iko ko će mu se suprotstaviti. Sakaksek je ime plemena u Jemenu. Jedan od iz tog plemena je izašao. Amar je tad ubio tog Saksika i opet je zvao još nekog na dvoboj. Himjer je još jedno ime plemena iz Jemena i neka osoba iz tog plemena je izašao. I onda Amar je ubio i tu osobu, ali je također i on bio ranjen. Onda je ponovo tražio dvoboj i kaže: ja sam tad izašao. Pošto je on već bio ranjen i ruka mu je već bila, znači, oštećena, udario sam jako ga i on je pao i onda sam još jednom ga udario i tako je poginuo. Kada je Amar radijallahu anhu bio ubijen, prenosioc govori, Ali radijallahu anhu je rekao: ako jedan musliman osjeća da je Amarova radijallahu anhu smrt jedna kao obična smrt i ne žali zbog toga, onda oni su zaista, oni nisu na pravom putu. Neka Allahova milost bude na Amara od dana kada je primio islam i neka Allahova milost bude na Amaru kada bi god 4 poslanikovih ashaba bila spominjata, on bi bio spomenut 4. I on bi bio 5. kada bi 5 bili spomenuti. On je bio među ranim, znači, sledbenicima poslanika sallallahu alejhi ve sellem i mnogo puta je spomenut da će biti u džennetu. I zaista radosne vijesti dženeta su, znači, obećane Amaru. I također je rečeno da je Amar sa istinom, a da je istina uz Amara. Gdje god Amar bude išao, istina će ići uz Amara. A onaj koji je ubio Amara će zaista biti u džehennemskoj vatri. Said bin Abdurrahman prenosi od svog oca: osoba je otišla kod Omera bin Hataba radijallahu anhu. Ja sam nisam čist i nisam našao nikakve vode, nema vode. Amar bin Jasir radijallahu anhu je rekao: zar se ne sjećaš, Omeru radijallahu anhu, da smo i mi bili na putovanju? On je rekao: ti nisi tad klanjao svoj namaz, a ja sam klanjao, ali sam se vratio toliko prljav, kao kad se životinje u blatu znači isprljaju. On kaže: ali sam ja i dalje klanjao. Znači, uzeo je tejemum zato što nisu mogli naći vodu. Ovo sam spomenuo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on je rekao, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: dovoljno je da uradiš ovo. Potrljao je tlo svojim rukama, puhnuo je po rukama i potrljao svoje tijelo, svoje lice rukama. Ebu Vail prenosi: Hazreti Amar radijallahu anhu je održao hudbu. Bila je vrlo kratka, ali puna, znači, upute. Kad je sjeo, znači, sa mimbera, upitao sam ga: vrlo si kao elokventno govorio, ali vrlo kratko. Zašto nisi govorio duže? Čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji govori, znači, mudrost u čovjeku je njegov govor je kratak, a dove ili namazi dugi. San bin Bilal kaže: vidio sam u toku abdesta da Amar bin Jasir radijallahu anhu bi svoje prste kroz bradu, znači, trljao. Pitao sam ga zašto to radi. Zašto da to ne radim? Jer sam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ovo radi. Amr bin Galib prenosi:
Neko je govorio loše u vezi Hazreti Aisha radijallahu anha ispred Amara ben Jasira radijallahu anhu. Rekao je, odmakni se ti zla i prokleta osobo, zar ti da donosiš bol voljenoj supruzi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo su neki detalji, ostatak ću u budućnosti da spomenem. Tragične vijesti također želim da spomenem 2 dana prije. 9 naših Ahmedi članova su ubijeni u Burkina Faso. Zaista velika je to tragedija i na lillahi ve inna ilejhi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Na brutalan način su ubijeni. Kako god, to je bio jedan test njihovoj vjeri i oni su ostali istrajni. Oni nisu samo pucali na njih, pozvali su ih napolje, jednog po jednog i onda su ih ubijali. Neki detalje smo dobili, ali još dobivamo detalja u vezi ovog incidenta. Ako Bog da, detaljno ću da ih spomenem na sljedećoj hudbi. Da Allah dželešanu obaspe svoju milost na njih i uzdigne njihov status. Molite se konstantno, jer teroristi su rekli ako se džamija ponovo otvori, da će se vratiti i napasti ponovo. Da Allah dželešanu zaštiti Ahmedi koji žive tu od ovog zla. Ako Bog da, u budućoj hudbi ću da govorim u vezi njih. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.